Cilj ove akcije koju fondacija Cure u saradnji sa organizacijom Heinrich Bell Stiftung za Bosnu i Hercegovinu organizuje u 10 gradova u našoj zemlji je promocija žena kandidatkinja na predstojećim lokalnim izborima bez obzira iz koje su stranke. Naš cilj je da zaista ispoštujemo zakon ravnopravnosti spolova do maksimuma kada kažemo da nas bude 50, ako ne i više, ne samo na izbornim listama, nego i na onim konačnim izbornim rezultatima. Mi pozivamo žene, građanke sa pravom glasa da pročitaju sve političke programe, platforme, da glasaju u skladu sa svojom savješću, ali i da glasaju za žene, jer vjerujemo da žene donose promjene. Iz fondacije Cure upućuju poziv svim ženama u Bosni i Hercegovini da obavezno izađu na izbore i svoj glas daju ženama. Nakon ulične akcije održana je i panel diskusija koji je cilj bio doprinijeti većoj vidljivosti i jačanju kapaciteta žena kandidatkinja za aktivno djelovanje na političkoj sceni Bosne i Hercegovine. Za Zenica Info, Danko Travar.